Kaže Allah u Kur'anu, kaže, mislim, 8. ajet sure Fatir, Efemen zujine lehu su'u amelihi. Kome bude uljepšano njegovo ružno djela. Fera'ahu hasanen. Pa vidi to lijepim. Znači, to je najgori stepen da svoja ružna djela smatraš lijepim. I da ideš da radiš, što kaže jedan šejh u Kuvajtu, ide radostan u džehennem. Znači, on radi ta djela, on drago mu, a ode u džehennem. Što kaže u suri Kehf, Kul hel unabbiukum bil akhsarina a'mala. Slušajte ajet. Želite da vas obavijestim onim koji su najviše izgubiti. Kaže alladine dalla sa'yuhum fil hayati dunya, a to su oni koji su izgubili svoj trud na dunjaluku. Kaže Allah, što je još gore, wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. A oni misle da rade dobro. Oni misle da rade dobro. To je najveći problem. Kad čovjek radi pogrešno, a misli da radi dobro, i na kraju dođe na sudnji dan, ne nađe ništa. I u 47. ajetu sure Zumer Allah kaže, kad ljudi na sudnji dan dođu i svoja djela vide, kaže Allah opisuje, kaže svoj ajetu da je ovaj ajet ubio jednog od učenih ljudi. Kad čuo, preselio čovjek. Kaže, وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ. I kod Allaha su zatekli što nisu očekivali. I to najgore što čovjek za sebe misli da kod Allaha dođe da će zateći ono što on zamišlja, što on očekuje. A kad dođe, kaže Allah, zateće ono što nije očekivao. Ja molim Allaha da zateknemo ono, barem minimalno ono što mi očekujemo od svojih dijela i od onoga što radimo.